Učesnici otvorene zabavne škole fudbala, djevojčice i dječaci od 7 do 12 godina iz Šamca i susjednog Orašja u Federaciji BiH u narednim danima uz zabavne igre s loptom učiće o fudbalu, razvijati sportski duh i sticati nova prijateljstva. Jako je zabavno, prvi put sam ovdje u Šamcu i drago mi je što će oni doći i kod nas u Orašje. Dobro, lijepo mi je, zabavljam se, igram se i eto. Lijepo mi je s ovim drugarima, a je lijepo ići putovati tamo, a je lijepo se družiti. Ja već idem 4 godine, idemo, družimo se, idemo u Orašje, išli smo na bazene. Meni je lijepo, upoznao sam drugova iz Orašja. Projekat otvorene zabavne škole fudbala u Bosni i Hercegovini, koji su finansirali vlada Danske i UEFA, počeo je 1997. godine. Kroz školu u Šamcu u proteklih 20 godina prošlo je oko 2000 djevojčica i dječaka. S njima je radilo blizu 400 asistenata i trenera. Pokrovitelj škole je opština Šamac, a domaćin fudbalski klub Borac. Pozvali smo ovu djecu od koje očekujemo mnogobrojne talente u fudbalskom klubu Borac i već u posljednjih 20 godina kako mi smo domaćini svake godine u ovoj otvorenoj školi, već određeni talenti su postali fudbaleri borci. Mislim da smo za ovih 20 godina u potpunosti opravdali i afirmisali ideju koja je vodilja ove manifestacije. To je širenje prijateljstva, razumijevanja, međusobnog uvažavanja. Gdje zajedno već nekoliko godina, zajedno u ovom projektu širimo jednu nogometnu priču, jedno druženje, jednu socijalizaciju djece koja je prepoznata posle svega tih projekata gdje su djeca nastavila dalje se baviti sportom, kako muški, a posebno bih istaknuo da je ovaj projekat donio puno toga u Bosnu i Hercegovini, tako da je se pokrenuo i ženski nogomet. Kroz otvorenu zabavnu školu fudbala stasale su generacije djevojčica i dječaka, a neki od njih su gradili i fudbalsku karijeru. Nemanja Tešanović je u 20 godina od polaznika postao trener i asistent lidera škole, igrač šamačkog Borca, a u vrijeme studija i fudbaler jedne od selekcija reprezentacije Republike Srpske. Ovu školu sam počeo kao ovdje djeca, kad sam imao nekih 7-8 godina, više se ne sjećam. Iz iskustva kao i asistent, nakon toga i trener, mogu reći da je ovdje jedna velika zabava zagarantovana, što mislim da je i najbitnije za ovu djecu. Povodom jubileja, lider otvorene zabavne škole fudbala Vesna Ivković-Cica svima koji su u protekle 2 decenije pomogli organizovanju ove manifestacije uručila je zahvalnice. Kao i ranijih godina, 5-dnevne sportske aktivnosti za djecu biće organizovane na fudbalskim terenima u Šamcu i Orašju. Petak je rezervisan za igre na vodi i druženje na bazenima u Orašju.